U organizaciji fudbalskog kluba Radnički Šid održan je prvi memorijalni turnir posvećen nekadašnjem igraču i treneru kluba Miroslavu Bojiću, a čiji mural se nalazi na zidu pored ulaznih vrata na stadion. Na turniru su nastupile tri generacije mladih fudbalera, a tokom dva dana ukupno nastupilo 60 ekipa. Pobednik u kategoriji generacije 2009. godište bila je ekipa fudbalskog kluba Rudar Premijer iz Vrnika sa trenerom Dejanom Markovićem. Lep turnir, lepo su se izigrali, rezultat na kraju pozitivan na našu sreću. Mislim, teške utakmice, rezultati su sve bili 1-0, 0-0, 2-1, 3-1, ništa to nije bilo lako, ali eto, uz malo sreće i znanja, nas treninge, došli smo do prvog mesta. U kategoriji dečaka 2011. godište najuspješnija je bila ekipa fudbalskog kluba Krila Krajine iz Bačke Palanke sa trenerom Miroslavom Karanovićem. Bitno je bilo nama da učestvujemo, znači da se dazovemo vašem pozivu, bilo je prekrasno i na kraju je samo, znači, osvojena medalja, što je još nešto lepo na vrh i lepog dana i lepo organizovanje turnira i lepo svega. Po završetku turnira direktor škole fudbala fudbalskog kluba Radnički Dejan Ćosić je rekao: mi smo zadovoljni, naša deca su igrala, obeležili smo sećanje na Miroslava Bojića Bojketa, trenera i igrača fudbalskog kluba Radnički. Uspeli smo da okupimo 60 ekipa u dva dana. Današnji program 32 ekipe, tri godišta, 2009, 2011, 2013. godište, puno dece, puno publike. Svi odlaze zadovoljni sa stadiona, utisci u razgovoru sa trenerima, sa roditeljima, da je fenomenalna organizacija, uslovi Radničkog, teren, stadion je isto onako ocenjen kao pravi, tako da možemo biti zadovoljni. Pehare i medalje najuspješnijima uručila je Bojana Bojić, ćerka pokojnog Miroslava Bojića, po kome ovaj memorijal nosi ime. Želim prvo da se zahvalim organizatorima turnira FK Radnički Šid uz pomoć opštine Šid i Fudbalskog saveza, roditeljima i svoj ovoj deci i trenerima koji su došli da, eto, čuvamo uspomenu na mog tatu i nadam se da će se svake godine, da će preći u tradiciju. Tako da, eto, hvala svima i vidimo se sljedeće godine. Predivna slika sa gradskog stadiona u Šidu potvrda je da je Šid grad sporta, a posebno fudbala.